Iskoristit ću priliku da sve naše građane i sugrađane i sve stanovnike opštine Šid pozovem da u narednih 7 dana, znači od 2. do 9. februara, posete u Vladičanskoj rezidenciji u prostoriji Riznice Srpske pravoslavne crkve izložbu koja će biti tamo postavljena i 2. februara u 18 časova će biti i svečano otvorena. Izložba je tematska u smislu da obuhvata, odnosno obrađuje rusku emigraciju koja je u jednom egzodusu nakon 1917. godine Oktobarske revolucije rasprašila se po celoj Evropi, a negde oko 45.000 tih izbeglica je dospjelo u tadašnju kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca i rasprašilo se po teritoriji cele kraljevine. Jedan deo tih ljudi je došao, i to vrlo značajan deo, značajnih ljudi je došao na područje Srema, Sremske Mitrovice, pa i naše opštine, Šidske opštine, kao što smo videli u publikaciji koju je gospodin Radovan Sremac u saradnji sa udruženjem izdao pre 2 godine. Izložba se prvi put sad pojavljuje odmah u Šidu, odmah posle održane u Sremskoj Mitrovici i ona će nastaviti svoj put po Republici Srbiji u narednom periodu, a pratit će i niz manifestacija koje će se odvijati u toku izložbe u istom tom prostoru u kome će biti izložba. Već 4. februara ćemo u tom prostoru izvršiti javno emitovanje filma Njegovo blagorodstvo, Baron Wrangel. To je priča o posljednjem komandantu Ruske imperialne vojske koji je komandovao i u građanskom ratu tom vojskom i koji je izvršio evakuaciju te vojske iz tadašnje novoformirane sovjetske Rusije i doveo ih je preko Istanbula i do Srbije. Već 6. uveče u istom prostoru bit će održano poetsko veče u kome će učestovati pesnici pesničkog kluba Miloš Crnjanski i hor Šidijanke koji će nam pomoći da uz lepu pesmu i lepi stihovi budu još lepši. 8. februara će biti emitovan film Posljednja iskra Ruskog carstva koji nam govori o jednoj od najstarijih Mitrovčanki koja je ruska emigrantkinja i koja je u to vrijeme, odmah posle Oktobarske revolucije, kao devojčica zajedno sa svojim ocem i majkom došla na teritoriju Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. I završit ćemo sa, to večer bi trebalo da budu isto i naši gosti, etno grupa, odnosno grupa devojaka Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava i Šida, koja će izvesti deo muzičkog programa, kao i vokalni solista Jelena Malić koja će izvesti 2 pesme. Isto tako, znači 9. uveče, kada će biti svečano zatvaranje izložbe, učenici muzičke škole Filip Višić i Šida će tokom svečanog zatvaranja dati određeni muzički program koji će biti u duhu sa kompletnom manifestacijom.